Utorak, 17. aprila, u amfiteatru Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe u Novom Sadu održana je promocija zbornika enciklopedije Istorija osiguranja Austrije, 13. tom, čiji je autor akademik profesor dr. Wolfgang Rohrbach, u organizaciji Pravnog fakulteta za privredu i pravosuđe, Univerziteta Privredna akademija i Srednje škole MC Vision Academy. Promociju je moderirala Zorica L. Šipovac, specijalista ekskluzivne prodaje osiguranja, a događaj je okupio značajan broj eminentnih stručnjaka u oblasti osiguranja, kao i akademsku javnost, zainteresovane studente i brojne delatnike u osiguranju. Ova treba nama predstaviti sad jednu novu vrstu historiografije. Znači, ne samo kad se šta dogodilo, nego da objasnimo, kao što je Konfucijus rekao, ispričaj mi tvoju prošlost i ja ću tebe objasniti tvoju budućnost. Reči hvale za delo profesora Rohrbacha imaju i domaći renomirani stručnjaci iz oblasti osiguranja. Profesor dr. Wolfgang Rohrbach, čovjek koji ima i srpsko poreklo i čovjek koji je zaista za ovih 20 godina koliko izlazi enciklopedija osiguranja učinio da to djelo postane svjetski priznato i poznato i taj kolosalnu enciklopediju smo i mi prepoznali na Pravnom fakultetu za privredu i pravosuđe Univerziteta Privredna akademija kao nešto što treba da promovišemo u Srbiji. Zbornik enciklopedija Istorija osiguranja Austrije, 13. tom, je jedinstveno višejezično delo koje ujednačava praksu i teoriju osiguranja u saradnji sa velikim brojem autora, vrhunskih stručnjaka iz oblasti osiguranja, kao i iz različitih oblasti povezanih sa osiguranjem, te zajednički već 30 godina uspešno daje evolutivni i istorijski doprinos osiguranju, a povezuje Republiku Srbiju i Austriju kao i celu Evropu.